Volkswagen u sklopu svetske premijere predstavlja novi T-Roc, kabriolet varijantu uspešnog crossovera. T-Roc kabriolet će biti pravi užitak na otvorenom. Pritiskom na dugme, platneni sklopivi krov otvara se za 9 sekundi. Ovo izdanje poprilično je drugačije od izvornog modela. Kabriolet je prošao značajnije promene zarad veće čvrstine, a osim toga porastao je u dužinu za 34 mm, dok je međuosovinsko rastojanje uvećano za 37 mm. Takođe, T-Roc kabriolet ima ojačanje na bočnim panelima, vratima i okviru vetrobranskog stakla. Sve bi to trebalo da nadoknadi odsustvo krova. Novi sistem nudi online connectivity unit, uključujući integrisanu eSIM karticu. Tako će automobil stalno moći da bude online čim ga vozač prijavi u Volkswagen sistem. Informacije se prikazuju na ekranu infotainment sistema, a u kombinaciji sa sistemom Active Info Display nastaje potpuno digitalno okruženje kokpita, takozvani digital kokpit. Nemački proizvođač će novi T-Roc kabriolet prodavati sa dva benzinska motora. Bazični je trocilindrični 1.0 TSI sa 115 konja i 200 Nm obrtnog momenta, uparen sa šestostepenim manuelnim menjačem. Alternativa mu je 1.5-litarski TSI sa 4 cilindra, 150 konja i 250 Nm maksimalnog obrtnog momenta. Kupci mogu da biraju između šestostepenog manuelnog i sedmostepenog automatskog menjača sa duplim kvačilom. Volkswagen je već najavio da dizel motori neće biti dostupni uz T-Roc kabriolet. Biće dostupna dva paketa opreme. Prvi, nazvan Style paket, podrazumeva felne od 17 inča, ambijentalno osvetljenje i kožu u interijeru. Dostupan će biti i Airline paket, koji pored ovog dodaje i svetlo za maglu i sportska sedišta. Za razliku od standardnog T-Roc modela, kabriolet nije dostupan sa opcijom FirMotion, to jest pogonom na sva četiri točka. Kabriolet varijanta proširit će paletu omiljenog T-Roc crossover modela i uneti više života na sve brže rastuće tržište SUV modela.